Naime, u ranijem periodu smo rekli da je za sve što je novo i što treba da se dobije, treba oprema, treba edukacija i treba saglasnost. Unazad malo, ako se vratimo retrogradno, mi smo dobili od donacije vlade Japana digitalni mamograf, na kome su svi radiolozi edukovani, svi tehničari, da rade dijagnostičku mamografiju. Nakon toga je dobiven ultrazvučni aparat, donacija Alfa banke, u sklopu njihove akcije o prevenciji karcinoma dojke. Takođe, svi radiolozi su edukovani da rade ultrazvuk dojke. U toku prošle godine Ministarstvo zdravlja je odobrilo nabavku pištolja za kor biopsiju, igla za kor biopsiju dojke, tako da se, što se tiče tehnike, smo kompletirani, opšta bolnica postoji, ima tehničku opremu da može da radi dijagnostičku mamografiju. Pored toga je bilo potrebno da se odradi edukacija. Edukaciju su prošlo, dodatnu edukaciju za screening mamografiju prošlo tri radiologa i jedan radiolog za supervizora za čitanje tih nalaza i zvanično su prošla edukaciju, imaju sertifikat za screening mamografije tri radiološka tehničara. Prošle pre mesec dana otprilike naša dva radiologa, dr. Dragoslav Aleksić i dr. Igor Jovanović su bili u Sremskoj Kamenici na edukaciji za kor biopsiju dojke, tako da je kor biopsija dojke kao završna tačka screeninga, znači imamo snimanje, imamo čitanje nalaze, ukoliko su nalaze sumnjive, radi se dijagnostička procedura, takozvana kor biopsija, i nakon toga patohistološki nalaz određuje dalju sudbinu pacijenata. Opšta bolnica Pirot je u toku prošle nedelje uradila prve kor biopsije, naime, urađene su dve kor biopsije dojke kod dve pacijentkinje, nažalost, nalaz je maligan i u jednom i u drugom slučaju. Što se tiče toga, znači, mi smo takođe dobili saglasnost Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje Batut, na osnovu odluke Vlade Republike Srbije i Kancelarije za screening karcinoma, izrađen je akcioni plan i sa akcionim planom za screening raka dojke za 2015. godinu, opšta bolnica Pirot je dobila saglasnost i sada možemo da radimo screening karcinoma dojke.